Dinar prema evru vredi kao pre mjesec dana, a 0,3% je viši nego pre godinu dana i 0,2% je viši nego na početku ove godine. Najslabija vrednost dinara prema evropskoj valuti ove godine bila je 13. aprila kada je za evro bilo potrebno 117,76 dinara, a najjača 12. decembra kada je evro vredeo 117,27 dinara. Donosimo vam detaljniji pregled kursne liste za ponedjeljak 26. decembar. Najviše dinara za prodat evro nuđeno je u banci Intesa 120,22, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u Addiko banci 118,46. Najpovoljnija za kupovinu evra bila je Erste banka 114,94 dinara za evro, dok je Addiko banka bila najnepovoljnija 116,12 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 117, dok je prodavan za 118 dinara. Za američki dolar najmanje dinara nuđeno je u banci Poštanska štedionica 112,53, dok je najpovoljnija za prodaju dolara bila banka Intesa 115,84 dinara za dolar. Najviše dinara pri kupovini američke valute trebalo je izdvojiti u Eurobank direktnoj 108,12, dok je najmanje dinara uzimala banka Intesa 104,81 dinara za dolar. Za švajcarski franak danas je najmanje dinara nuđeno u banci Poštanska štedionica 120,58, dok je najpovoljnija za prodaju bila banka Intesa 124,12 dinara za franak. Najviše dinara pri kupovini švajcarca trebalo je izdvojiti u Eurobank direktnoj 115,85, dok je Addiko banka za 3 dinara i 55 para bila povoljnija 112,30 dinara za franak.